Rekordna realizacija kompanije Tigar AD u oktobru u iznosu od 311 miliona dinara znatno je bolja u odnosu na isti period iz 2013. godine, što je bio i dosadašnji rekord u iznosu od 299,4 miliona dinara. Direktor Nebojša Đenadić kaže da najznačajniji finansijski pokazatelji nastavljaju trend poboljšanja. Rast u prvih 9 meseci ove godine i podaci iz oktobra pokazuju trend stabilizacije poslovanja kompanije, rekao je između ostalog Đenadić, a navodi se u saopštenju Centra za komunikacije Tigra AD. Posmatrajući rezultate na konsolidovanom nivou u prvih 9 meseci ove godine, vidi se da se dosadašnji trend stabilizacije poslovanja zadržao i da poslovne odluke koje su donošene kompaniju Tigar uvode u zonu pozitivnog poslovanja. Poslovna dobit pre amortizacije za prvih 9 meseci tekuće godine iznosi 127,5 miliona dinara, dok je u istom periodu prošle godine iskazan poslovni gubitak pre amortizacije u iznosu od 87,6 miliona dinara, što predstavlja poboljšanje od 215 miliona dinara, navodi se između ostalog u saopštenju. U ovom periodu ukupno ostvareni prihodi od prodaje robe, proizvoda i usluga na konsolidovanom nivou iznose 1.970.000 dinara, što je 2,36% više u odnosu na isti period prethodne godine, kada je taj iznos bio 1.925.000 dinara. U istom periodu su poslovni prihodi ostvareni u iznosu od 1.991.000 dinara, što je za 2,66% više u odnosu na isti period prošle godine, kada su iznosili 1.939.000 dinara. Konsolidovani poslovni rashodi u iznosu od 2.003.000 dinara ove godine niži su za 8,49% u odnosu na period od januara do septembra prošle godine, kada su iznosili 2.188.000 dinara. U delu neto rezultata došlo je do poboljšanja, neto gubitak za prvih 9 meseci ove godine iznosi 317,1 milion dinara, dok je u istom periodu prethodne godine neto gubitak iznosio 863,4 miliona dinara. Evidentno je da je poboljšanje u neto rezultatu za 546,3 miliona dinara, kaže se u saopštenju. Uz sve ostale mere koje se preduzimaju kako na novim proizvodima i tržištima, tako i u delu same organizacije, ovi podaci ohrabruju, ali je činjenica da je pred kompanijom još mnogo izazova i mi se sa time suočavamo svakodnevno, ali je to danas mnogo lakše nego što je bilo pre izvesnog vremena, zaključuje direktor kompanije Tigar AD Nebojša Đenadić, a navodi se u saopštenju Centra za komunikacije.